današnji Kurir na naslovnoj strani ima ekskluzivan intervju sa generalnim sekretarom NATO-a Jensom Stoltenbergom. On kaže, ne smeta nam što se Vojska Srbije oprema naoružanjem iz Rusije i Kine. Ja sam redovno u kontaktu sa predsjednikom Vučićem. Imao sam čast da zajedno u Srbiji otvorimo veliku vežbu 2018. godine. Stoltenberg također kaže da NATO poštuje vojnu neutralnost Srbije. U isto vreme NATO i Srbija su već 14 godina bliski partneri. On kaže i da KFOR ostaje na Kosovu. Svi saveznici su saglasni da treba da održimo trenutnu snagu od oko 3.500 vojnika. Miladin Kovačević također i na naslovnoj strani Kurira. Izgleda da je to jedna od tema koja se provlači u svim medijima. Danas novosti. Sud u Hagu za zločine na Kosovu i Metohiji ne izjašnjava se o skandalu, curenje dokaza u režiji Sjedinjenih Američkih Država. U novostima također i tema koronavirus. Zbog korone duge kolone. Turisti Srbije skratili odmor da bi se vratili u zemlju pre uvođenja epidemiološkog nadzora. I devojka bez povreda, Kovačević u pritvoru. Dakle, Miladin Kovačević tema i u novostima. Informer se bavi nekim drugim temama. Za Informer govori Ksenija Pavlović-Mekatir, izveštač iz Bele kuće. Trump maksimalno ispoštovao Srbiju, tako piše na naslovnoj strani ovih dnevnih novina. Da. U Informeru također Ljupki i Simiću oduzeli čak 26 pušaka i pištolja. Protiv pevačice koja je ljubavniku policijskom generalu razlupala kola podnete 2 prekršajne prijave. On je u policiji izjavio da je neće teretiti i da će sam platiti štetu.